U predškolskoj ustanovi Reuda, odjeljenju na Paricama, održana je tribina čija je tema bila imunizacija djece. Gosti predavači bili su načelnica dječijeg dispanzera u Novom Pazaru dr. Vesna Despotović, imunolog sa dječije klinike Tiršova iz Beograda dr. Srđe Janković, rukovoditeljka programa za rani razvoj UNICEF-a dr. Jelena Zajeganović-Jakovljević, kao i Jadranka Spasić i Gordana Kulić iz Saveza udruženja medicinskih sestara predškolskih ustanova Srbije. Upravnica predškolske ustanove Reuda istakla je da se ova tribina tiče svakog roditelja i djeteta kako se ne bi ponovile zaboravljene epidemije. Ova tribina zapravo ima za cilj da podigne stepen informisanosti i značenju redovne i pravovremene imunizacije djece. A samim tim ova tribina će nam pomoći da naši vaspitači, znači imaju priliku da postave pitanje i dobiju odgovore od relevantnih stručnjaka o imunizaciji, znači djece, a samim tim i dobiju korisne savjete o komunikaciji i partnerstvu sa roditeljima u vezi ove oblasti. Načelnica dječjeg dispanzera u Novom Pazaru naglašava da se tema imunizacije pokreće jer postoji veliki problem. I glavni problem nam je MMR vakcina. Sve se radi u cilju da sva deca budu ista i da sva deca budu vakcinisana. Jer vakcina je zdravlje, vakcina štiti od vrlo teških bolesti koje smo i zaboravili kako izgledaju. I radeći revizije, naravno znate da smo bili u haosu, da je bila korona, da su juni i juli pre dve godine bili katastrofa, da je to sve još više poremetilo problem koji smo imali. I kada smo radili reviziju i kada smo videli da je to za mlađa godišta baš dosta nisko, mi smo reagovali, sve u želji da sutra imamo zdravu decu, da nam se ne vrate teške bolesti. Naglasila je da u kolektivu ne bi trebalo da bude nevakcinisane djece. To je kao i svaki lek. Naravno, za sve postoje neželjeni efekti. Naravno, da može ponekad nešto da se javi. Ali taj benefit, to dobro koje nam daju vakcine, ne može ništa da zameni. To je nešto najbolje što postoji u medicini.